Naziv države Bosna i Hercegovina se sastoji od dvije riječi, koje označavaju dvije geografsko-historijske cjeline. Vrativši se nazad kroz vrijeme, sve do srednjeg vijeka, recimo do perioda vladavine Bana Kulina, na ovim prostorima ćemo zateći Banovinu Bosnu. To je bila srednjovjekovna država koja se prostirala od Grmeća do Drine i Save na sjeveru, obuhvatajući oblasti Usoru, Soli i Donje Krajeve. Vidimo da se tu Hercegovina nigdje ne spominje. Ona se i nije mogla spominjati. Prvo, tada ti prostori nisu ulazili u sastav srednjovjekovne Bosne, a drugo, naziv Hercegovina tada nije ni postojao u tom kontekstu, tako da su se ti prostori nazivali Humom. Bosna se kao država razvijala, prolazila je kroz razne probleme, ali je situacija u tom pogledu ostajala ista sve do Stjepana II. Kotromanića. Njegovim dolaskom na čelo države, srednjovjekovna Bosna počinje da napreduje u raznim pogledima, ali valja istaći da se radi o kompleksnom nizu događaja. Kada je Stjepan II. Zasjeo na čelo Bosne, ona je i dalje bila pod izvjesnim uticajem Šubića. Treba navesti i to da Šubići i njihova moć u tom periodu nije bila na vrhuncu. Iskoristivši to, ali i opće nestabilno političko stanje u Humu, Stjepan II. Je krenuo u akciju. On se okrenuo protiv Šubića, stajući na stranu Anžuvinaca i kralja Karla I. Roberta. Upravo navedeni ugarski kralj je 1322. godine definitivno skršio moć Šubića, čime bilo kakav njihov uticaj nad Bosnom nestaje. Iskoristivši tu situaciju, Stjepan II. Kotromanić širi prostore srednjovjekovne bosanske države i na Hum. Tako te teritorije po prvi put u historiji Bosne ulaze u njen sastav, a i sama država također po prvi put dobija izlaz na Jadransko more. Ono što još treba pomenuti, što je važno za istaći, jesu velikaške porodice srednjovjekovne Bosne. U suštini radilo se o moćnim vlastelinskim porodicama, koje su tokom nekih perioda faktički samovoljno vladale određenim prostorima bosanske države. Njihova politička moć je bila zaista velika, te su pojedinci iz tih porodica mogli u nekim slučajevima uticati i na sam izbor kraljeva. Kada govorimo o prostoru Huma, tu se u prvi plan ističe velikaška porodica Kosača. Pojedini njeni članovi su proširili svoje posjede na gotovo čitav Hum, te su neki od njih počeli aludirati na samostalnost svojih teritorija. Upravo takav je bio Stjepan Vukčić Kosača, koji 1448. godine usvaja titulu hercega. Ubrzo se za prostore kojima je on upravljao počeo koristiti naziv Hercegovina, to jeste Hercegova zemlja. Vremenom se je taj naziv zadržao kao standardni, a naziv Hum biva istisnut iz redovne upotrebe. Nakon što je Bosansko kraljevstvo palo pod vlast Osmanlija, na njegovim nekadašnjim teritorijama je formiran niz sandžaka. Između ostalih, 1463. godine je formiran Bosanski sandžak, a 1470. je formiran Hercegovački sandžak. Krajem 16. vijeka od niza sandžaka koji su oformljeni na prostorima nekadašnje Bosanske kraljevine je osnovan Bosanski ejalet. U njegov sastav je ulazio i navedeni Hercegovački sandžak. Kako je vrijeme prolazilo, historijski događaji su oblikovali granice Osmanskog carstva, a samim tim i granice Bosanskog ejaleta. Tako da nakon Karlovačkog mira iz 1699. godine, dobar dio sjevernih, sjeverozapadnih i zapadnih granica Bosanskog ejaleta počinje da liči na granice današnje Bosne i Hercegovine. Do bitnih promjena po tom pitanju dolazi tokom 19. vijeka. Naime, Hercegovački sandžak će ostati sastavni dio Bosanskog ejaleta sve do 1833. godine i sloma pokreta za autonomiju Husein kapetana Gradaščevića. Tada je zbog svojih zasluga u borbi protiv pomenutog pokreta, Ali Aga, a kasnije i Pašar Izvanbegović, dobio Hercegovinu na upravljanje kao de facto zaseban ejalet. On će postojati sve do 1851. godine, kada su njegovi prostori ponovno inkorporirani u sastav Bosanskog ejaleta. Do novih turbulencija je došlo 1875. godine, kada je otpočeo Hercegovački ustanak. Taj niz događaja je na kraju okončan Berlinskim kongresom 1878. godine. Tada Austrougarska monarhija okupira prostore Bosne i Hercegovine. Upravo tokom Austrougarske uprave, naziv Hercegovina će postati standardni i službeni za navedene teritorije. Taj naziv će se zadržati i tokom 20. vijeka i kompleksnih događaja koji su ga obilježili. Tokom perioda kraljevstva SHS prostori Hercegovine će u nekom administrativnom pogledu ostati sastavni dio Bosne i Hercegovine, čije historijske granice su ostale sačuvane, sve do zavođenja diktature 6. aprila 1929. godine. Tada država biva podijeljena na banovine, a granice tih banovina nisu pratile nikakve geografsko-historijske odrednice.
Bilo kakav teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine kao određene historijske i geografske cjeline tada biva razoren. Situacija na tom planu se ponovno mijenja u avgustu 1939. godine kada je potpisan sporazum Cvetković-Maček. Odredbama tog sporazuma je formirana Banovina Hrvatska, koja je obuhvatala i dobar dio zapadne i centralne Hercegovine. Godine 1941. vihor Drugog svjetskog rata dolazi i do prostora Jugoslavije, kada ona za svega 11 dana pada pod naletom sila osovine. Nakon proglašenja formiranja nezavisne države Hrvatske, prostori Bosne i Hercegovine su inkorporirani u njen sastav. Par godina kasnije, nakon što su narodno-oslobodilačke borbe uznapredovale, dolazi i do prvog zasjedanja Zavnobiha. To zasjedanje je održano 25. i 26. novembra 1943. godine u Mrkonjić gradu. Na tom zasjedanju je i obnovljena bosansko-hercegovačka državnost. Tako je Bosna i Hercegovina kao socijalistička republika ušla u sastav nove Jugoslavije. Navedena situacija je ostala na snazi sve do 29. februara i 1. marta 1992. godine, kada je sproveden referendum za nezavisnost Bosne i Hercegovine. To je nažalost bila uvertira u veliki ratni sukob koji je uslijedio na prostorima navedene države. O pitanju Hercegovine u pomenutom ratnom sukobu bi se moglo dosta reći, ali to nije tema ovog video uratka. Potpisivanjem Dejtonskog mirovnog sporazuma u decembru 1995. godine rat je zvanično završen. Bosna i Hercegovina je taj ratni sukob preživjela i nastavila je da postoji pod tim imenom, pri čemu je Hercegovina ostala sastavni dio države.